الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je prilika koja, ukoliko se ne iskoristi, teško će se kasnije nadoknaditi. Životni vijek svih nas je kratak. Makoliko živjeli, naš životni vijek je kratak. Allah najbolje zna da li će neko od nas doživjeti sljedeći Ramazan ili ne. Stoga svi mi trebali bismo što je god moguće više iskoristiti ovu zlatnu priliku. A to ćemo učiniti ukoliko mjesec Ramazan ispunimo dobrim djelima. Ukoliko mjesec Ramazan provedemo u činjenju dobrih djela. Stoga nastojimo, dragi brate muslimano i sestro muslimanko, da u ovom mubarek blagoslovljenom mjesecu Ramazanu što je god moguće više činimo dobrih djela. Naročito pokušajmo posvetiti se dijelima koja Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli, koja su Allahu subhanahu wa ta'ala posebno draga. Posvetimo se dijelima koja su razlog opraštanja naših grijeha, da nam se Allah subhanahu wa ta'ala zbog tih naših dobrih dijela smiluje i oprosti nam loša dijela, oprosti nam grijehe. Spominje se u hadisu da je melek Džibril alejhi selam rekao poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "O Muhammede, reci amin za onoga koji doživi starost jednog od svoja dva roditelja, pa zbog hizmeta njima ne uđe u džennet." Pa kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Rekao sam amin." Zatim mu je Džibril rekao: "O Muhammede, reci amin za onoga koji doživi mjesec Ramazan pa umre i ne bude mu u mjesecu Ramazanu oprošteno pa bude uveden u vatru." Pa sam rekao amin. I treće, rekao je Džibril alihi salam: "O Muhammede, reci amin za onoga u čijem prisustvu ti budeš spomenut, tvoje ime bude spomenuto, pa on ne donese salavat na tebe. Neka je on prezren, reci amin." Pa sam rekao, kaže Muhammed sallallahu alihi wasallam, rekao sam amin. Dakle, u ovom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alihi wasallam spominje se da je on, vjerovjesnik alihi salatu, sam dovio, aminao na dovu Džibrila u kojoj se kaže: "Reci amin za onoga koji doživi mjesec Ramazan, provede mjesec Ramazan, umre, pa mu u tom mjesecu Ramazanu ne bude oprošteno, odnosno ne bude činio djela, odnosno ne zasluži da mu se oproste njegovi grijesi, njegova loša djela." Zato, dragi brate muslimano i sestro muslimanko, kada otpočne svaki novi ramazanski dan, kada otpočnemo sa svojim postom, čvrsto odlučimo da ćemo taj novi, naredni ramazanski dan provesti u dobrim dijelima, u činjenju mnogobrojnih dobrih dijela. Neka naše ambicije budu visoke, budu velike. Odlučimo da svakog novog, narednog dana u mjesecu Ramazanu što je god moguće više činimo dobrih dijela. Nemojmo sebi dozvoliti da privedemo kraj, privedemo dan kraju, pa razmišljamo, mislimo, dvoumimo se, nismo sigurni jesmo li postili na ispravan način ili ne, da li je vrijednost našeg posta umanjena ili ne, jesmo li postili kako treba, jesmo li učinili neko loše djelo koje poništava možda naš post ili slično. Nemojmo biti takvi, već odmah od sehura čvrsto odlučimo da ćemo današnji novi dan mjeseca Ramazana provesti u što je god moguće više dijeli dobrim dijelima. Ostavimo se igre i zabave, već požurimo sa činjenjem dobrih dijela i nemojmo biti lijeni, nemojmo malaksati, pomozimo se Allahom subhanahu wa ta'ala, kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Wastain billah wa la ta'jaz." Pomozi se Allahom i nemoj biti slabić. Strogo vodimo računa o svojim prohtjevima i svojim strastima,
dok postimo, odmah na početku, prilikom sehura, vodimo računa o prohtjevima svoga stomaka. Mnogi muslimani jedu, odužuju sa sehurom, mnogo jedu, čak čuju ezan, uče muezzini ezan, a oni i dalje nastavljaju sa svojim jelom i pićem. A dobro im je poznato da ezan oglašava nastup zore, a sa nastupanjem zore potrebno je ostaviti se hrane, ostaviti se pića. Onaj koji bude jeo nakon zore, nakon što nastupi zora, onaj koji bude jeo i pio, isti je poput onoga koji jede i pije u toku dana. Njegov, dakle, post je pokvaren. Njegov post toga dana, jeli ne vrijedi. Zato dobro vodimo računa o prohtjevima svoga stomaka. Bolje ranije ustanimo, koliko nam je potrebno više vremena, duže vremena da sehurimo, da jedemo, onda ranije ustanimo, a nemojmo, dakle, oduživati sa svojim sehurom, pa ući, dakle, čak, jeli, kada nastupi zora, ući, jeli, sa svojim sehurom i još uvijek sehuriti, jesti. Vjerovjesnik alihi salatu wasalam je rekao, doista Bilal uči ezan noću, pa jedite i pijte sve dok ne zauči ezan ibn Umi Mektum, jer je on slijep, pa ne uči ezan dok mu se ne kaže skoro da je zora nastupila ili zora je nastupila, zora je nastupila. Dakle, jedite i pijte do pojave zore. Kada zora nastupi, nema više jela i pića. Ramazanske noći su posebne noći. Zato nastojimo što je god moguće više da ih oživimo učenjem Kur'ana, učenjem dova, noćnim namazom, možda ponajbolje, jer u namazu mi učimo i Kur'an, učimo također dove, Allahu subhanahu wa ta'ala, slavimo, veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala i slično. A također poznato nam je iz hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza. I naročito ukoliko je taj noćni namaz u mjesecu Ramazanu, kada se dobra djela mnogo više vrednuju. Zato nastojimo da što je god moguće više posvetimo se noćnom namazu u ovim ramazanskim noćima. Posvetimo se učenju Kur'ana, posvetimo se dovi, pa čak dakle, jeli i pred sam sehur, pred sam nastup zore. Jer je došlo u hadisu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam da je rekao, naš uzvišeni gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala, spušta se svake noći u njenoj zadnjoj trećini na ovo dunjaličko nebo, onako kako to Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Mi ne ulazimo u kakvoću njegovog spuštanja. Spušta se na ovo dunjaličko nebo i govori, ima li nekoga da mi dovi, pa da mu uslišam dovu? Ima li nekoga da traži nešto od mene, pa da mu to dam? Ima li nekoga da traži oprosta od mene, pa da mu oprostim? Zato nastojimo u ovim trenucima, u zadnjim dijelovima noći, da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da ponizno i skrušeno upućujemo svoje dove Allahu subhanahu wa ta'ala, kada sam Allah jalla vala traži od nas, da mu upućujemo dove pa da usliša naše dove, da tražimo oprosta od njega pa da nam i oprosti. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je rekao, doista u noći ima jedan trenutak i neće ga potrefiti, pogoditi vjernik da u njemu traži neko dobro, dunjalučko ili ahiretsko, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala i neće dati to dobro. I tako je svake noći. I tako je svake noći. Nastojimo, dakle, u noćima da se ponizno i skrušeno obraćamo svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, iznoseći svoju potrebu, iznoseći svoju ovisnost jedino o njemu jalla wa ala, ne bili smo pogodili taj trenutak u kojem se Allah subhanahu wa ta'ala odaziva svojim dobrim robovima. Također, ramazanski dani su posebni dani, kao što smo čuli, jeli, djela u njima se mnogo, mnogo više vrednuju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato nastojimo ispuniti te dane, prije svega obaveznim namazima, zatim postom koji nam je propisan u tim danima, zatim ostalim dobrovoljnim dijelima. Nastojimo što je god moguće više da zikrimo, spominjemo, veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga veličamo, da donosimo tekbire, da slavimo, hvalimo Allaha subhanahu wa ta'ala izgovarajući riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu ekber. To su najdraže riječi Allahu subhanahu wa ta'ala nakon Kur'ana, kako je došlo kod imama Muslima, imama Buharije. Također, zato nastojimo što je god moguće više da veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga zikrimo. Ma u kakvom se poslu nalazili,
jezik može da nam bude stalno vlažan od ovog zikra. Kako je i rekao Allahov poslanik alejhi salatun, preporučio jednom od svojih ashaba, preko njega svima nama, neka ti jezik stalno bude vlažan od zikra, od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Klonimo se skupova, klonimo se sjela, klonimo se mjesta na kojima se ne spominje Allah, niti se donosi salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poznata su nam dobro, jeli pogubnosti, poznate su nam dobro pogubnosti sjela na kojima se ne spominje Allah, niti Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallam. Ukoliko smo u radnom odnosu i radimo tokom mjeseca Ramazana, onda savjesno obavljajmo svoj posao. To što postimo, nemoj da se vadimo na post, pa da na svakakav način obavljamo svoj posao, na vrijeme odlazimo na posao, na vrijeme se vraćajmo s posla, nemojmo kasniti na posao i žuriti prije, odlaziti, završavati sa svojim radnim vremenom. Ne, već musliman treba da bude odgovoran, treba da savjesno obavlja emanete koje je preuzeo. Ti si preuzeo da ćeš raditi to i to određeno vrijeme i nemoj dakle da se pravdaš postom. Mi svojim postom želimo oprost naših grijeha, želimo podizanje naših stepena kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a varanjem, lažima, to se ne može postići. Zato gledajmo da budemo muslimani na svakom mjestu, u svakom vremenu, u svakoj prilici, svakom stanju. Kako bismo mogli naročito svoje ramazanske noći provesti što je god moguće bolje u ibadetu, onda nastojimo, ako smo ikako u mogućnosti, da tokom dana, ukoliko nam Allah subhanahu wa ta'ala to dozvoli, da tokom dana malo odspavamo. To se zove kajlula, dakle prije podne ili poslije podne, da malo odspavamo, pa ćemo se sa tim snom uz Allahovu dozvolu, nakon Allahove dozvole, pomoći u ustajanju noću i obavljanju noćnog namaza i činjenju drugih ibadeta. Zato je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam i preporučio: spavajte kajlulu, jer doista šeitani ne spavaju kajlulu, doista šeitani ne odmaraju, vi dakle odmorite. Dakle, Ramazan je prilika koja, ukoliko se propusti, Allah najbolje zna hoće li se kasnije i kada ona doživjeti. Zato nastojimo ovaj mubarek mjesec Ramazan da ga provedemo što je god moguće više u dobrim dijelima i klonjenju loših dijela. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od takvih koji će ove ramazanske dane i ramazanske noći provoditi što je god moguće više u ibadetu pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim ga Jalla wa'ala da oprosti meni i vama, mojim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.